Pričamo o nacionalnoj strategiji, ona je aktualna od 2022. do 30. i naravno njena implementacija treba da se desi na lokalnom nivou. Mi u ovom trenutku nemamo zvanični strateški dokument. On je trajao od 2019. do 2021. tako da smo u okviru lokalnog akcionog plana za socijalno uključivanje Romi i Romkinja imali oblast stanovanja, naravno u sinergiji sa nacionalnom strategijom, i ono što je urađeno u oblasti stanovanja jesu male podrške porodicama za adaptaciju njihovih prostora. To je bilo direktno finansirano iz operativnih planova, neko radno angažovanje. Radili smo na mapiranju povratnika, tako da smo kreirali bazu podataka, prosto htjeli da stvorimo neke temelje. U međuvremenu LAP je istekao, ali opet smo se mi oslanjali na taj LAP, pa je grad konkurisao na projektu sa još jednim partnerima iz Beograda i sproveli smo projekat socijalno stanovanje antiaktivne inkluzije Roma u Pirotu. Tako da je projekat eto do pre mjesec dana bio realizovan. Bilo je uključeno 20 porodica. Moram da napomenem da su te porodice odabrane na osnovu konkursa i kriterijuma koje su ispunili. Kriterijum je poseban bio zahtjev donatora UNOPS-a ovog puta. I na osnovu toga smo vidjeli i potrebe zajednice, a to jeste da mnogi, 80% objekata koji su u vlasništvu Rome ili Romkinja nije legalizovano, nije uređeno pravno-imovinski status, tako da je to nešto što nas očekuje i na čemu bi trebalo da radimo, odnosno da pomognemo romskoj zajednici da ispuni sve uslove za neke druge konkurse, pa i za sad naš aktualni konkurs države, ovo kada govorimo o energetskoj efikasnosti, da prosto ispune uslove za konkurisanje i dobijanje nekih sredstava. Tako kažem, to je jedan veliki, veliki projekat koji je bio iza nas. 20 porodice su dobile adaptaciju stambenog prostora, nekom je izgrađeno kupatilo, nekom je zamenjena stolarija, nekom je krov, nekom je podovi. Dobili su i podršku u nameštaju, u opremi, odnosno kućnim aparatima. Tako da, eto, mogu da kažem da prosto implementacija LAP-a, iako je zvanično istekao, je prosto, eto, tekla i kroz ovaj projekat.